Lepe vijesti danas iz Brisela, zeleno svjetlo iz Evropske komisije. Naša obveza je da nastavimo raditi na zakonima, no jedan od njih, ono je sudovima, danas skinut sa dnevnog reda. Potrebno dalje usaglašavanje, a mogao bi biti uskoro. U Srbiji obilježena godišnjica ubistva nekadašnjeg premijera Zorana Đinđića. Stepen birokratije koju Izrael koristi kako bi paralizovao humanitarnu pomoć za Gazu je okrutan. Ekskluzivno za N1 kazala CNN-ova Nima El Bagir. Intervju pogledajte u Newsnetu. Dobro večer, dobrodošli u Newsnet. U naredni sat i pol vremena ostanite uz N1. Evropska komisija dala je preporuku za početak pristupnih pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Time se otvara put da bi Bosna i Hercegovina postala članica bloka evropskih zemalja, objavila je predsjednica komisije Ursula von der Leyen. Zakon o sudu BiH skinut je danas sa dnevnog reda sjednice Vijeća ministara. Potrebno je dodatno vrijeme za usaglašavanje. Nadamo se zelenom svjetlu i Evropskog vijeća. Do tada naša je obaveza da nastavimo raditi na reformskim zakonima. Na ovo bi se mogla svesti izjava Borjane Krišto, predsjedavajuće vijeća ministara, koja se rijetko obraća medijima nakon sjednice, no danas imala poseban razlog. Preporuka Evropske komisije podrška je svem onome što je vijeće postiglo u novom sazivu i što bi moglo biti dovoljno i za odluku Evropskog vijeća o otvaranju pregovora, uz ostalo je kazala. Rekli smo vam da smo uputili 14 prijedloga zakona, od toga 10 zakona je usvojeno sa prijedlogom oznake UI. Na temelju toga, u prijedlogu izvješća koje je poslano prema Evropskoj komisiji je napisano da je napravljen dovoljan iskorak u smislu usklađivanja kriterija Bosne i Hercegovine sa kriterijima Evropske unije. Imamo obvezu da nastavimo da radimo i na zakonu o sudu, i na zakonu o graničnoj kontroli, zaštiti osobnih podataka, novom zakonu o Visokom sudbenom i tužiteljskom vijeću, izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Da se ipak ne radi o konačnoj odluci, slažu se Edin Porto i Staša Košarac, no ne sumnjaju da će Bosna i Hercegovina u konačnici ipak dobiti zeleno svjetlo. Ja želim biti umjeren optimista, cijenim da je uloženo dosta napora, da je učinjeno dosta rezultata, da su oni rezultat dogovora unutar Bosne i Hercegovine, dogovor unutar partnera vlasti na nivou BiH i da mislim da bi značajno bilo i motivirajuće onda kada bismo i dobili tačan datum pregovaranja. Još puno toga i da potvrdimo da se donese politička odluka 21.3., ali još puno drugih stvari koje su potrebne da bi mi u stvari postali relevantan pregovarač sa Evropskom unijom. Ja ću vam napraviti samo jednu, daću vam jedan podatak. U dva poglavlja koja se tiču transporta potrebno je donijeti 1400 zakona, podzakonskih akata, odluka, strategija i tako dalje. A to je i poruka ministra sigurnosti. Očekujem da u narednom periodu postignemo saglasnost u sudovima, odnosno u sudu BiH, da nastavimo ovim tempom i još jednom da pokažemo da mi u BiH sve dogovorom i dijalogom možemo da riješimo. Nakon sjednice vijeća ministara, optimistične izjave i riječ kompromis. No kompromisa danas nije bilo na sjednici vijeća ministara da se uopće uđe u raspravu o nacrtu zakona o sudu. Ostao je neusaglašen upravo zbog različitih političkih stavova, prije svega o lokaciji gdje bi apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine uopće trebalo biti. Predsjedavajuća vijeća ministara kaže kako bi nacrt zakona mogao biti usaglašen do naredne sjednice. Sporna lokacija, kako doznajemo, mogla bi biti rješena na način da se za sada ne precizira, da se i kroz zakon da određeno vrijeme za dogovor. Ja mislim da to nije adekvatan niti prijedlog, niti adekvatno rješenje. Prije svega što moramo precizni biti zašto nekom je smeta da sjedište apelacionog vijeća bude u Banja Luci. Resorni ministar je predložio da im treba još dodatno vrijeme od nekih 5 do 7 dana, tako da smo izjašnjenje po pitanju ovog jednog važnog zakona ostavili za sjednicu koja je planirana 19.3. Sa narednu sjednicu najavljen je i zakon o ličnim podacima. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. A u nastavku podsjećamo na nekoliko ključnih datuma koji su nas doveli bliže Evropskoj uniji.
Put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji zvanično je počeo 2008. godine, kada je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Od tog trenutka do podnošenja formalnog zahtjeva za članstvo prošlo je 8 godina, pa je u Brisel 2016. godine zvanično poslan zahtjev da Bosna i Hercegovina postane dio evropske porodice zemalja. 2018. godine vlasti su EU zvaničnicima predali odgovore na više od 3000 pitanja iz EU upitnika. Konačno, u decembru 2022. godine dobili smo kandidatski status za članstvo. Današnja najava novije, mnogi smatraju, i najvažniji korak ka Evropskoj uniji. A evo i šta kažu građani. Ovo nam otvara nekakve nove perspektive vis-a-vis financijskih injekcija. Da li ćemo to postići, da li ćemo to uspjevati dobiti. U svakom slučaju, ovo sve što se radi Evropa je u njihovom interesu, a ne u našem. U svakom slučaju je dobro. Dobro za sve nas u državi. Dobro i za Evropsku uniju. Međutim, kad će se to okončati, to je veliki, veliki upitnik. Kažem, nisam baš sigurna da će dobiti. Možda je samo zamajavanje. Nisam nešto baš zadovoljan i Evropskom unijom i stanjem u Evropskom uniju. Nekad je bilo dobro, a sada sve slabije i slabije. Nadam se da će biti tako. Više vrijeme. Mislim da je to ishitreno, da mi nismo spremni, da je to njihov interes, a mi, nama predstoji još dugo borbe da dođemo u jedno društvo normalno za Evropsku uniju, da budemo uređeni. Konačno je bilo vrijeme da naši političari malo počnemo da rade svoj posao, da su ozbilje i da eto dobijemo ta neka podstrijek, mada vjerujem da oni to nisu ničim zasluženi. Narod je... Iako nam daju pregovore, mi to nećemo ući za 20 godina. Nema od toga ništa. Pa nećemo ući za 10 godina. To ne vrijedi ako se desi. Uvijek tu ima kočničari, to ne bitno. Mislim da je to dobra stvar.